Го гледате видео подкастот на Республика. Вирусот е тука и ќе мора да се навикнеме да живееме со него. Оваа фраза често ја слушаме од здравствените власти, додека на Балканот повторно се зголемува бројот на нови случаи на COVID-19. Дали превентивните мерки во регионот беа прерано ослободени? Разговараме со Александар Ѓоковиќ од невладината Не давимо Београд од Србија, со Угљеша Вуковиќ од Transparency International Босна и Херцеговина, со Редион Ќирнази од Институтот за демократија и медијација од Тирана, Албанија и со Јана Меловска Петрова од Health Grouper Македонија. Прашање за сите, дали мерките во регионот беа прерано ослободени? Па по свему што данас знамо, да. Појављају се нови чланци кои нам покажуваат да бројеви код нас не се заисто онакви какви се представени у јавности и можеме видети да се предпоставља да има више неге око 3 до 4 пута веќи број преминулих усред коронавируса и веќи број заражених и поставља се питање како веровати нашој струци која нам е све време говорила едно ствар, а у ствари испоставило се да е реалност потпуно другачија. И можемо видети да е струка доста често била у својству политике, као можемо исто предпоставити да е карантин скинут под специфичне атмосфере у Србији, зато што су код нас били избори у неделју, не знам дали знате, тако да е било потребно да се карантин скине да би се одржала предизборна кампања и да би се некако одржали избори. Дакле, свима нам је било јасно да до тога мора доћи, и сви смо то прижељкивали, али утисак је да је та либерализација није била постепена. И то је оно што посебно љути грађане, новинаре, посматраче. Конкретно, у време најоштријих рестрикција, када су биле, рецимо, потпуне забране кретања становништва и слично, ono što je takođe ljutilo građane jesu prijave da je postojala tolerancija na ponašanje, na slobodno ponašanje određenih skupina, bilo da su u pitanju predstavnici političke elite ili bilo da su u pitanju recimo vjerske skupine, odnosno postojala jedna tolerancija prema vjerskim skupovima, konkretno u jednom slučaju organizaciji u kojoj radim, Transparency Internationalu, prijavljeno je recimo ponašanje, neodgovorno ponašanje vjernika koji su se okupljali i vidi se na pojedinim snimcima koje su građani dijelili da policijski službenici nisu kažnjavali vjernike u vrijeme vaskršnjih praznika, dok su istovremeno bili vrlo revnosni u kažnjavanju građanskih aktivista koji su se recimo okupljali kada su restrikcije već bile popuštene i koji su se okupljali u još manjim brojkama i to na otvorenom. Tako da je očito da i u vrijeme najoštrijih restrikcija nismo svi bili jednaki pred zakonom i pred mjerama zaštite koje su bile uvedene. Pa ne bi rekla deka prerano se oslobodija, imajki go predvid faktot deka celo vreme našite vlasti ги следат препораките од Светската здравствена организација. Кога почнаа мерките да се ослободуваат во целиот свет и ние почнавме со ослободување на мерките. Јас повеќе би рекла дека нашите власти не беа спремни дека по ослободувањето на мерките веднаш ќе им се случи ваков втор бран и нагло наплив на нови случаи. Така што не би рекла дека се прерано ослободени, може би прерано воведени, меѓутоа времето ќе покаже како ќе се одвиват работите понатаму. Мендимин тим, то сем дрејтен, нук бесој се ухапен шум шпејт, дhe арсует јан диса. Се пари експертот тон че иште причме че ќе кишим ни ритје то нумрит то растеве то ковидит, ме нихер пас хапјес. Се дута дукет сикур вируленца, пра афција вирусет пор то шпрндар, пор дhe агресивитети ти ка рën. E трета, економија иште дуко вендосур ни трусни të madhe gjatë ksaj periude, dhe duke si kur zgjatja e mëtejshme do të abdonte të pa mundur i mëkëmbje një njësër sektoreve të ekonomisë, sidomos të shërbimit dhe të turizmit. E katërta, në të njëjtën kohë kishte dhe shumë vëndet të tjera që po e hapnin ose po e lironin masat ndaj Covidit, dhe kjo bëri që edhe qeveria jonë të ishte në përputhje me këto masa, pasi ekonomit funksionojnë të ndërsjellta me njëra tjetërën. Dhe së fundi fare, nëse shikoje shifrat që kishte në vendin tonë, që kishte një numër shumë të vogël vdekjesh, madje ne patëm për para hapjes një vdekje në një javë,
por edhe numrat e të prekurve bënte sens që të hapeshin në atë moment dhe që të mos shtyej më tepër. Kako vashite državi, ili vokoja mera institucijete vo vashite državi, beja pogodeni od epidemijata na koronavirusot? Pa ako mislite na bolnice, one su bile žestoko pogođene, zato što su nespremne dočekale epidemiju, nije bilo materijala, da ne pričamo o personalu koji godinama odlazi da radi u inostranstvo, potpuno nespremno, što se može videti i po našoj, recimo, našim vlastodržcima, našoj vlasti, našoj struci koja se smejala virusu na krajem februara, kad je već pesneo u Kini, počinjao u Italiji i u Španiji, kod nas je to izazivalo podsmeh, da nakon dve nedelje nakon toga više ništa nije bilo smešno. A ako mislite na ostale institucije u državi, možemo reći da recimo i one su bile pogođene. Zabrana kretanja je proglašena na neustavan način. Predsednik je preuzeo skoro sve ovlasti u državi i potpuno je marginalizovao Narodnu skupštinu, što takođe nije bilo ništa novo, ali se u redovnom stanju nije toliko primećivalo kao u vanrednom. Imate potpuno urušavanje ugleda struke, gde u kriznom štabu imate jednog potpunog šarlatana koji priča svakakve gluposti, dok drugi ljudi jednostavno se bave politikom umesto strukom. Tije štiti i тие погодувања тек сеаки ќе почнеме да ги мериме. Во овој момент мислам дека уште прерано да се каже колку биле погодени. Да, јасно ни е на сите дека се погодени. Општо целата економија е погодена, меѓутоа во колкава мера тек следува да се откриваат штетите и да се гледаат и да се мерат последиците. Умре ги да што ќе киште ни капацитетот лимитуара на институционе чендроре те екзекутиви, импактин е цилаве сигуришн бетер пар та пар ние. Si dhe në tërsi, unë shohë shqetësuese cënimin e proceseve demokratike dhe të qeverisjes e mirë në vend. Si që janë transparenca dhe llogaridhënia, dominimi i skenës publike dhe mediatike nga ana e ekzekutivit dhe në veçantë nga syra e kryeministrit në vend. Si dhe do të thoja ka edhe një farë ndërhyrje në balancat dhe kontrolin e pushtetit nga ekzekutivi në pak në çështjet e lokale të brëndshme, apo në vendimari në gjukave. Dakle, prije svega sudovi su bili prestali sa radom i to je, kažem, razumljivo s jedne strane, ali s druge strane to nas je sve pogodilo jer organizacije civilnog društva više nisu imale pristup informacijama kao što su ranije imale. Iako smo uvijek imali poteškoće u pristupu informacijama od javnog značaja, sada je to još izraženije. S druge strane, sudovi su bili obustavili svoj rad i čini mi se da su dosta bili zatečeni i dosta je dugo to trajalo u sudovima. Sada su počeli sa radom, sa mjerama zaštite, ali prema informacijama koje mi dobijamo, nezvaničnim informacijama, još uvijek se dosta sudova muči sa tim novim režimom rada. Колку во целата оваа ситуација одмогна одливот на медицинските лица од Балканот, скромното финансирање на научни истражувања од областа на медицината или пак и скромно финансирање на здравствените системи генерално во регионот? Јас мислам и Health Group како организација мисли дека пристапот до, на кој што властите го информираа населението за опасноста од овој вирус и што се може да донесе тој како последица е малку погрешен. Мислам дека само со пресконференција не можеше да се очекува дека целото население ќе биде целосно информирано и за се што треба информирано. Требаше да има малку поинаков пристап каде што комуникацијата со граѓаните може би ќе биде малку и на пониско ниво, односно ќе биде проширена во општините, во локалните заедници, за луѓето да може би и на ниво на верски заедници, за да може повеќе да продре до луѓето. Проблемот мав, мендој се ка шен на мбоштетен логистике те шербимите шендецор. Пор шамбул, нук ка патур ни спитал да дедикуар дери на тите фунди до тоја, nuk ka patur numër të mjaftueshëm shtratesh, mjete mbrojtëse personale për stafin mjekësor, por edhe materialet të tjera mbështetëse. Mendoj se fluksi i të prekurve nga koronavirusin në Shqipëri ka qeni kontrolueshëm, madje Shqipëria një periud dërgoj edhe 30 mjek, doktor dhe infermier në Itali, për të dhënë një madhure, gjithë të regon që nuk ka pasur një trysnit madhe ndaj vetë institucionet.
gjëja që mendoj se mund të ishte parë në kujdes janë protokollet e reagimit ndaj kësaj pandemie, të cilat duket sikur nuk kanë qenë në vend dhe që kanë qenë në përmirësime sipër. Konkret në Bosni i Hercegovini zdravstveni sektor je sada pogođen i time što su izbile i velike korupcionaške afere u zdravstvenom sektoru. Odnosno, mi smo vjerojatno jedina zemlja u regionu gdje je sam premijer osumnjičen za korupciju u zdravstvu, odnosno za zloupotrebu službenog položaja zbog nabavki respiratora koji su bili neadekvatni, odnosno zbog nabavke medicinske opreme. Ti slučajevi postoje na gotovo svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini gdje su se pojavljivali takozvani nekvalifikovani dobavljači i medicinske opreme koji su se odjednom pojavili i preorijentisali se na kupovinu i nabavku medicinske opreme sa recimo ranijih poslova koje su bile turističke usluge ili slične stvari. Tako da mislim da trpimo i zbog odliva medicinskog osoblja, ali i da trpimo najviše, to jeste da smo žrtve i uvreženih klijentelističkih mreža i korupcije koja se sada samo pojačala se, to jeste postalo je to dosta slikovitije u okolnostima izbijanja epidemije. Našao sam podatak da se do 2017. godine Lekarska komora je izdavala između 800 i 1000 sertifikata dobre prakse, da bi se u posljednje tri godine to povećalo na 1500, što se tiče samih lekara. Tačan broj medicinskih sestara i tehničara je nemoguće jednostavno dobiti koliko je otišlo, tako da možemo da pretpostavimo da smo bili žestoko understaffed, što bi se reklo, da nije bilo lekara koji bi se mogli boriti sa tim, a dodatni problem jeste što lekari mladi koji su na specijalizaciji ili volontiraju ili imaju takav legalan status koji nije regulisan i oni imaju, vrlo su slabo plaćeni ako su opšte i plaćeni, zato biraju da idu u inostranstvo. A što se samog tiče ulaganja, našao sam podatak da je oko 280 miliona evra izdvojeno za sektor zdravstva u budžetu, ako sam u pravu. Od čega je samo 65 miliona evra za infrastrukturu, opremanje bolnica, rekonstrukciju kliničkog centra u Beogradu i sl. Znači, to je neka četvrtina, manje od četvrtine, petina za, između četvrtine i petine za samu infrastrukturu i za ulaganje. To je malo, to je realno malo, čak i da pošto mi sada pričamo samo o ovim brojkama, ne znamo tačne efekte njih, ali kad se uzmu procenti, to je malo. Što naučivme od korona krizata? Kada državite treba najmnogo da investira za da se spravat so predizvici kako što je ova epidemija? Jedna od naučenih lekcija definitivno bi trebala da bude i to da ova društva naša moraju uspostaviti drugačiji pravni okvir i moraju osnažiti svoje institucije da bismo u borbi protiv korupcije bili dosta uspješniji i da ne bismo dozvolili da kada izbije epidemija ili neka druga vanredna okolnost ili vanredno stanje, to određena lica mogu iskoristiti zarad svoje lične koristi ili svoje privatne koristi. Me naučiv me deka vo celiot svet mnogo malko se vložuva vo javnoto zdravstvo. Znači, ako zboruvame konkretno što treba državite da investiraat da se spravat so predizvicije, tokmu toa da go smenat svojot odnos i načinot na investiranje vo javnoto zdravstvo i zdravstvoto na celoto naselenje. Од друга страна, да не ги заборават во вакви услови на пандемија и последиците кои што можат да настанат од ова карантинизирање или затворање на цели држави, како што е менталното здравје на населението, како што е се предизвиците за останатите болести кои што не се поврзани со овој вирус и така натаму. Наша власт ништо не е научила из ове кризи, што може да се види и по понашању власти пре и после. Na ličnom nivou, ako idemo to na nivou vlasti, to najbolje pokazuju derbi i izbori. Nemoguće je u društvu gde i dalje postoji korona, gde nije iskorenjena, još se borimo, nemoguće je održati onakav fudbalski derbi i održati izbore. Jednostavno, to nije smelo da se dozvoli. Stvarno nije smelo da se dozvoli. Takođe predizborna kampanja u kojoj su se ljudi dovlačili autobusima iz različitih gradova i slično, izbori. I ne verujem, sve mi pokazuje da ova vlast ništa nije naučila. Međutim, mislim da su građani nešto naučili. Oni građani koji imaju mogućnosti za tako nešto izbjegavaju javni prevoz, izbjegavaju
okupljenja praktikuju socijalnu distancu i sl. Mislim da je jedan deo građana zaista naučio nešto. Međutim, drugi deo građana nema taj luksus. Mislim i mi malo ćemo tenzirati nga kjo kriza është është kriza është një test për funksionimin e demokracisë. Kryesoria për përballimin e një krize, jo vetëm të kësaj krize, por të çdo krize në fundsi, janë institucionet të shëndosha që që i përballojnë mirë situatat, duke rritur kapacitetet, edukimin, proceset dhe standardet ose protokollet e ndryshme dhe profesionalizmin. Këto janë gjëra që duhet të investohen dhe të ndërtohen në mënyrë të përhershme, sepse këto zbusin paparashikueshmërinë që sjellin natyralisht kriza dhe ndimojnë që të evitohet një vendimarrje ad hoc dhe nxituar nga ana e qeverisjes. E dyta që duhet kuptojmë është që frika dhe nevoja për sigurisë ka qenë dhe ndoshta do të jetë gjithmonë justifikim historik për çdo vend në botë për të rritur nivelin e autoritarizmit në një vend. Dhe si rjedhoi të gjithë qytetarët shqiptar, mendoj, duhet të kujdesen për të mos e lënë frikën nga kërcënimet e sigurisë që të triumfojnë mbi të drejtat e gjerit e tyre themelore në një shtetë demokratikë. Go gledavte video podcastot na Respublika. I za kraj ne zaboravajte. Nosete maski, držate distanca i redovno dezinfikuvajte race. Se gledamo.